Nakon našeg muzičkog programa slede najnovije informacije sa estradne scene. Ja sam Kristina Branković, a ovo su estradne vesti. Miljenik mlađih generacija, popularni reper Vojaž, predstavio je svoju novu pesmu pod nazivom Tango. A prava mlada dama, a ja kod onog struge, ta haljina je taman. A rekla mi je tada da nije više mala, dok vrti se u krug jer je noćas opet sama. Popularni izvođač Mihajlo Verović, Vojaž, objavio je dugo očekivanu pesmu pod nazivom Tango, koja se nalazi na njegovom novom albumu. Vojaž je ovom pesmom doneo novi evropski zvuk u Srbiju, što je i sam potvrdio u svom live obraćanju neposredno pred premijeru pesme. Jedna umorna noć u studiju sa mojom braćom je uzrokovala da se ovo desi. Evropska ekipa je na pesmi. Biće šou. Smatram da će biti hit jer smo dali dušu poslednja dva meseca. Bilo je puno rada i nervoze, ali isplatilo se, rekao je Vojaž na svom Instagram profilu i dodao: ovo je bilo jedno veliko putovanje i mislim da će ova pesma biti prekretnica u mojoj karijeri. Pomoći će mi da izađem iz Balkana i donesem evropski zvuk. Poručio je on i potom se emotivnim rečima zahvalio fanovima na podršci. Bez vas ništa od ovoga ne bi postojalo. Blejali bismo u bloku u Novom Beogradu i ništa ne bismo radili. Hvala vam još jednom, zaključio je on. A vi u narednim minutima poslušajte novu pesmu Tango. Sa mojom braćom slavim, ale, ale. O, kako dobro radiš, ale, ale. I samo da smo zdravi, ale, ale. Mi bogati i mladi, ale, ale. U Beogradu je obeleženo 25 godina poslovanja modnog brenda Boss u Srbiji. Brojne poznate ličnosti bile su na ovom događaju, a sve detalje saznajte u narednim minutima. Umetica mora biti zdrava. Biti zdrava. Biti zdrava. Biti zdrava. Biti, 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 biti zdrava. Biti zdrava. Biti zdrava. Ovaj veliki jubilej okupio je na jednom mestu muzičke zvezde poput Konstrakte i Zoe Kida, neka od najpoznatijih imena domaće glumačke scene poput Milana Marića, Petra Benčine, Milene Radulović, Slavena Došla, Mate Milosavljević, Anje Alač, kao i sportiste Mihajla Dudaša i Olgu Danilović. Pomenuti gosti i mnoge druge ličnosti iz javnog života su u spektakularan zalazak sunca i pogled na Beograd kraj reke plesali uz ritmove internacionalne DJ zvezde Rine Love i jedne od naših najpoznatijih DJ-ica Nadežde Dimitrijević, kreirajući savršeno veče. Sutra od 20 časova očekuje vas moja koleginica Ivana Ilić-Labija u svojoj emisiji Veče sa. Hvala vam što ste i ovoga puta bili uz vašu DMSA televiziju. Budite uz nas i sutra, a do tada naravno uživajte u našem muzičkom programu. Doviđenja! Thank you.